u sali crkvene opštine Sveti Aridžakon Stefan Kizbora. U petak, 12. januara, nastupa Aleksandra Tadić-Cipka i Nikola Cabo. Ulaz $50. Čudan čovek beše, vera sad ga više ovde nema. Subota, 13. januar, dočak Srpske pravoslavne nove godine. U 6 sati uveče, večernja molitva u hramu. U 7 sati uveče nastupaju Darko Filipović i Sonja Dinamac. Ulaz $50.